30. decembra 2021. godine nevenčani supružnici AA 33 godine i ER 34 godine iz Smederevske Palanke uhapšeni su zbog nasilja u porodici sa smrtnim ishodom. Oni su pozvali hitnu pomoć jer je navodno njihova maloletna snaja MK pala sa merdevina i nastradala. Na mesto događaja tada su pored lekara izašli i policajci i kako im je sve delovalo sumljivo, o slučaju je obavešteno i više tužilaštvo u Smederevu, koje je naložilo obdukciju tela nastradale. Obdukcija je pokazala da je MK mesecima trpela strašno fizičko zlostavljanje i da se kobnog dana ugušila kada je zbog batina počela da izbacuje krv iz usta. Supružnici su odmah uhapšeni i određen im je pritvor do 30 dana. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.